28. novembra u galeriji Kulturnog centra sa početkom u 19.30, sada već tradicionalno, i ove godine će se održati takmičenje u besedništvu. Rok za prijavu svih zainteresovanih je produžen i trajaće do kraja ove sedmice. Za učestvovanje na ovom takmičenju, osim starosne granice, ne postoje druga ograničenja. Ja ću da iskoristim priliku da još jednom pozovem sve zainteresovane srednjoškolce i studente da se prijave. Dakle, malo smo produžili rok prijava, tako da do kraja ove sedmice će moći da se prijave. Mogu da dođu ovde direktno kod nas u Kulturni centar, a mogu i da se jave na kontakt telefon naše koordinatorke za mlade i tradicionalnu kulturu. Što se samih propozicija takmičenja tiče, dakle, ove godine Kulturni centar kao organizator će davati jednu temu za besedu, dakle na osnovu te teme oni će sami prijavljeni sastavljati besedu, a druga beseda će biti po njihovom izboru. Dakle, oni imaju negde mogućnost da sami izaberu nekog autora ili besedu koja im je omiljena ili koja im leži. Dakle, samo trajanje kazivanja je do 4 minuta, sa tim su, ja verujem, svi naši prošli učesnici i budući, nadam se, upoznati. Takođe, ono što negde je nama kao kulturnom centru bitno jeste da prosto na neki način želimo da nagradimo te mlade i da ih motivišemo i dalje time da se bave. Prošle godine smo dali najboljoj pobednici stipendiju i koju je ona vrlo lepo znala da iskoristi. Ove godine dajemo 3 novčane nagrade. Dakle, prva nagrada je u iznosu od 7.000 dinara, druga 5, a treća je simbolično u iznosu od 3.000 dinara, čisto da na neki način obeležimo učesnike.